إنه الحق إنه الحق إنه الحق أمة الحق أنيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق استجيبوا إنه الحق Mutala, tvorca svega što postoji, pa samim time tvorca ljudi koji ga trebaju obožavati. Dakle, to je svrha i cilj našeg stvaranja. Da budemo iskušani time što su nam propisi naše vjere određeni. Poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže da je prva trećina Ramazana rahmet, milost. Qira'at al-Qur'an wa dhikr Allah subhanahu wa ta'ala wal amr bil ma'ruf wal nahy 'an al munkar wa ma ila dhalik hadhi 'ibadat tusraf lillahi subhanahu wa ta'ala wa ilahina khayru ajrin wa bi najuzvišenijih videa potpomaganje predstavlja potpomaganje na onome što je Allah dželešan. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha subhanahu wa ta'ala i nemojte umirati nikako drugačije osim kao muslimani. Uzvišenom Allahu dželešanuhu na prvom je mjestu i čovjek treba zaista po tome u cjelokupnom svome životu da postupa. Ljudi koji obožavaju Allaha, međutim sa Allahom obožavaju nekoga drugoga, to im se ne prihvata. Allah dželešanuhu ne prihvata saučesništvo u obožavanju. اشراقت نفسي بنور من فؤادي إنه الحق إنه الحق إنه الحق أمة الحق أنيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق استجيبوا إنه الحق إنه الحق يا أمة الحق أنيبوا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دراغي poštovani slušaoci i slušateljke evo nas u novom druženju i u emisiji organizacije Furkan Dragi poštovani slušaoci, nedjelja je 8. Ređeb 1423. hidžetske godine, što odgovara 15. septembru 2002. godine. Evo nas večeras u novom druženju i u ciklusu vama dobro poznatom Innahul Haq. Večeras smo u 106. emisiji po redu organizacije Furkan u ciklusu Innahul Haq. I ovo je otvorena kontakt emisija kao i uvijek izravno, a reemitovanje ove emisije odmah da kažemo možete poslušati još u srijedu u terminu od 18.00 odnosno od 6 sahata poslije podni po srednjoevropskom računanju vremena.
još jednom iskreni salami kako onima koji nas slušaju pod putem frekvencije 103,2 FM stereo, odnosno signala radija NABA, tako i onima koji nas slušaju putem interneta i web sajta www.naba.ba, kao i onima koji nas slušaju također putem interneta, ali Pal Tolka Grupa Evropa, By Language Tauhid, Radio Kur'ana i Sunneta. يصفع ينمو ينمو كالأزهار بيدي نور بيدي نور يصفع يصفع ينمو. I večeras donosimo jednu novu, interesantnu, uvijek aktualnu temu, ali inšallah ta'ala tu je svakako i novi gost. Prije najave večerašnje teme, dragi poštovani slušalci, i predstavljanja našeg večerašnjeg gosta, spomenut ćemo, odnosno progovorit ćemo riječ dvije o onima koji pomažu ovaj ciklus i kviz organizacije Furkan u ciklusu Inna Hulak pod sloganom Koliko poznaješ svoju vjeru kroz Kur'an i Sunnet. Tu su svakako slastičarna Kup iz Sarajeva, Trg djece Dobrinja, broj 9, Dobrinja 3, sa telefonima 466-458 i 466-457, a pozivni broj za kanton Sarajevo je 033, slastičarna Kup. بيدي صخر أرمي بذراع مغوار أقذف أرمي أفدي بدمي أرض بلادي والأشجار. Zatim Bedr Bosna, DOO, halal mjesnice, mini marketi, voće i povrće na Koševu, u Pofalićima, Hrasnom, u Zenici i u Travniku. Iz Bedr Bosna, DOO, poručuju domaće je najbolje, a halal je najzdravije. U kontekstu kuranskog ajeta u suri Al-Maide, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: zabranjuje vam se strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo, a ne u Allahovo ime, i što je udavljeno i ubijeno. Kur'an, sura Al-Maide, 3. ajet. Bedr Bosna, DOO, halal mjesnice. DOO Frutela, proizvodnja sokova i sirupa, vlasništvo Nermina Spača u Hrasnom 23, Kakanj, sa telefonima 032-775-037 i GSM 061-162-456. Proizvodnja bezalkoholnog i osvježavajućeg pića, pijmo domaće, Frutela sokovi, 10 godina bosanski proizvod. Frutela DOO. Muzuri DOO, mlin i mješaona stočne hrane, vlasništvo Atifa Hođića, Visoko Muhašnovići, mobilni telefon 061-163-275 i 061-198-521. Vraćo DOO, preduzeće za proizvodnju, promet i usluge, vlasništvo Mirsada Vrači, zanatski centar Sebilj, broj 7, telefon i faks 032-733-553. U sastavu Vraću DOO, preduzeće za proizvodnju, promet i usluga, je tu i pržonica kahve Brazil, prodaja limova, pocinčani, aluminijski, bakarni i crni. Među njima je tu svakako i Dokso DOO, Visoko Donje Moštre, broj 28, benzinska pumpa sa prodajom na malo svih vrsta naftinih derivata uz širok asortiman svih vrsta motornih ulja, Castrol, Shell, Valvolina i drugi. Dokso DOO pruža usluge transporta u domaćem i međunarodnom saobraćaju, kao i uvoz i prodaju kamiona i građevinskih mašina. Dokso DOO, Visoko Donje Moštre, telefon faks 741-115, 741-115, pozivni broj 032, Dokso DOO. Samostalna zanatska radnja Almi vrši usluge vulkaniziranje, balansiranje, pranje vozila, zamjena ulja i podmazivanje. Vlasnik Brežak Almir, Donje Moštre, telefoni 061-792-374 i 032-740-347. Almi. Almi.
Tu je svakako i generalni zastupnik svjetski poznate firme Tekbir DOO Safikada Tekbir sa svojim prodajnim mjestima u Sarajevu, Zenici i Travniku, u Sarajevu Mali Čočiluk kod Begove džamije, u Zenici Robna kuća Zeničanka prvi sprat. Telefoni u Sarajevu 061 161 044 i u Zenici 032 280 062 i 061 797 0777. DOO Safikada Tekbir. Sponzor također ciklusa Innahul Haq Fast Food sa prenočištem u Liči Visoko, Nihad N. Nihad N, telefon 737-701. Hvala na posjeti. Fast Food Muliči Visoko. Treba spomenuti i to da je generalni pokrovitelj ciklusa Innahul Haq DNC, firma za za prodaju i servisiranje kompjuterske opreme DOO DNC Sarajevo. To su, dragi poštovani slušalci, bile određene naše obaveze prema našim sponzorima i donatorima, da je Allah dželešanu nagradi i da ih pomogne u svakom hajru i svakom dobru. Večeras u okviru ciklusa Innahul Haq u 106. emisiji organizacije Furkan donosimo temu Kur'an i mi. Mnogobrojni su hadise Rasula sallallahu alaihi ve sellem i na mnogo mjesta Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu spominje na ovim ili onim imenom knjigu, časnu knjigu, plemenitu Kur'an i Kerim. Večera ćemo nešto više govoriti o našem odnosu naspram Allahovog govora, odnosno Allahove knjige. U jednoj od vjerodostojnih predaja Rasula sallallahu alejhi ve sellem stoji: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji su od vas oni koji uče Kur'an i poučavaju druge. Da bismo dobili kvalitetan odgovor na večeras postavljeni zadatak, odnosno večeras postavljenu temu, u goste smo pozvali našeg večerašnjeg gosta i predavača, profesora Alvedina Huseinbašića, inače svršenika Fakulteta islamskih nauka u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Određen broj naših studenata je završio svoje islamske studije na Islamskom univerzitetu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Jedan od njih je i profesor Alvedin Huseinbašić, naš večerašnji gost. Kažemo assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Aleykum assalam, rahmetullah. Ahlan, desahlan, dobro nam došli u program. Just. Obzirom da smo malo odulili u ovom uvodnom dijelu, a da nam nije vrijeme predviđeno baš dugo za našu večerašnju emisiju, predlažem da odmah počnemo sa izlaganjem. Bujrom, profesore. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Nakon zahvale uzvišenom Allahu dželle šanuhu i salavata i selama na njegova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onako kako nam je naređeno, večeras govorimo zaista o temi o kojoj je neophodno govoriti, ali isto tako kako je neophodno, jednako tako je i teško za jedno Allahovo biće da opisuje njegov veličanstveni govor. Da nas Allah uzvišeni pomogne da bacimo malo svjetla na ovu temu, jer kako reče Ibn Taymije u svojoj poznatoj knjizi El Muqaddime fit Tafsir,
ljudi sve što se više odmiču od vremena poslanstva i vremena poslanice, sve se više udaljuju i od onoga s čim je došao poslanik i sve to manje postaje poznato kod njih. Zato postaje obaveza onima kojima je Allah dao znanje o tom što je donio poslanik i onima koji imaju i nose ono što je dao poslanik da prenesu od toga ono što znaju i onoliko koliko mogu, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Imam Buhari: "Belligu anni walau aya." Prenesite od mene pa makar ajet. Jer obaveza je ljudima, kao što rekao smo, sve što se vrijeme više udaljava od vremena poslanstva, sve više ljudi, nažalost, udaljava se od toga što je došlo i sve više vrijeme liči onom vremenu prije poslanice za koje bilježi ima Muslim u svom sahihu hadis od Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam, gdje kaže poslanik: "Inna Allaha nadara ila ahli al-ard." Allah je pogledao na stanovnike zemlje, to jest prije poslanstva, prije nego što je htio da pošalje svoju posljednju poslanicu i pečata svih vjerovjesnika. Pogledao je stanovnike zemlje. فَمَقَتَهُمْ عَرَبَهُمْ عَجَمَهُمْ. Pa ih je prezreo. Prezreo ih je Arape i Nearape. إِلَّا بَقَايَا أَهْلَ الْكِتَابِ. Osim ostataka sljedbenika knjige, onih koji su bili na istini. A riječ Beqaja, ostaci, ukazuju na njihovu malobrojnost. Zato pogledajte ovaj period. Allah uzvišeni, u ovom hadisu imamo jednu stvar, a to je da veza između roba i gospodara je veza obožavanja isključivo. Veza obožavanja putem onoga što je uzvišeni Allah prenio preko svojih poslanika u svakom vremenu. Nikakve druge veze nema. I to vrijeme se odlikuje osobine zbog kojih je Allah prezreo taj narod i te stanovnike zemlje osim ostataka knjige. Pogledajmo kakve su, da vidimo ima li ih danas. Prva osobina zbog koji je Allah prezreo te stanovnike tad u to vrijeme bio je širk, kufr i sve ostalo propratno što prati to. Znači obožavanje drugih, odzimanje drugih božanstava mimo Allaha uzvišenog, nevjerovanje u njega. Zulum, nepravda koja se čini među ljudima. Neznanje, kad kažemo neznanje, ne znači da ti ljudi nisu imali civilizaciju, braćo i sestre. Ne znači da ti ljudi nisu imali nauke. Imali su određene nauke, imali su određenu civilizaciju, ali kad kažemo znanje, mislimo na znanje o gospodaru svjetova. Mislimo na znanje o njegovim poslanicima. Mislimo na znanje o vjeri koju je poslao po svojim poslanicima. Na to neznanje se misli. Grijesi, razni vidovi grijeha koji se čine, sve su to razlozi zbog kojih Allah uzvišeni je prezreo te ljude u to vrijeme, osim ostataka sljedbenika knjige koji su nisu činili Allahu širka, nego njega su jedinog obožavali i imali su znanje o poslanicima i ono s čim su donijeli. Zato Allah uzvišeni govori da je poslanika poslao sa tim ciljem da izvede ljude iz tama kufra, nevjerstva, neznanja, grijeha u svjetlo imana, znanja i pokornosti Allahu uzvišenom. Zato Allah uzvišeni kaže: "Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nase min adh-dhulumati ilan-nur." Knjiga, to jest Allahova knjiga Kur'an, koju smo ti spustili, tebi Allahu poslaniče, da bi ljude izveo, ljude, sve ljude. Čak šta više, kako kažemo fesiri ovdje nas, ulaze tu i džini. I džine i ljude da bi izveo iz tama, tama kufra, tama neznanja, tama nepokornosti Allahu uzvišenom, činjena grijeha prema njemu. Ile nur, u svjetlo, svjetlo imana, svjetlo upute, svjetlo znanja, svjetlo pokornosti uzvišenom gospodaru svih svjetova. Bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid. Sa dozvolom tvoga gospodara na put silnog i koga sve hvali.
Znači, braćo i sestre, kad pogledate stanje zbog kojeg je Allah prezreo ljude u tom vremenu, treba razmisliti o ovom vremenu, da li se te osobine nalaze u ovom vremenu i kod ovih ljudi. Ima li širka, ima li kufra, ima li neznanja o Allahovoj vjeri, ima li nepokornosti uzvišenom. Gdje je iman, gdje je znanje o gospodaru svjetova, o njegovim poslanicima i vjeri, i gdje je pokornost uzvišenom Allahu tajno i javno. Kad sve to pogledamo, javlja nam se, ostavit ću odgovor na to pitanje vama da razmislite koji ste tu u stvarnosti, i kad sve to razmislimo i vidimo, pokazuje nam se potreba, ukazuje nam se potreba, nepresušna potreba da opominemo ljude na poslanicu gospodara svjetova, na poslanicu koju je poslao preko svoga posljednjeg poslanika i zapečatio sve poslanice i sve poslanike. Zato ćemo večeras spomenuti, inša Allah, nešto u vezi toga u nekoliko tačaka. Prva tačka koju ćemo spomenuti jeste ciljevi poslanice. Šta je to Allah, gospodar svjetova, želio od ljudi kada im je iznad sedam nebesa najodabranije stvorenje zadužio, najodabranijeg meleka zadužio da prenese najodabranijem čovjeku njegove riječi i njegove poruke. Zatim ćemo spomenuti šta mi dobivamo sa tim ako se vežimo za tu poslanicu, za Kur'an. Zatim ćemo spomenuti kako da se vratimo tom Kur'anu. Šta to znači povratak Kur'anu? I spomenut ćemo tačku, primjere kako su naši prethodnici, za koje nam Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže: "Men kane mustennen feljestennu bimen kad mat." Ko želi da se povede i ugleda na nekog, neka se ugleda na one koji su umrli. Abdullah ibn Mas'ud o svom vremenu govori na one koji su umrli, na velikane ashabe. Zato spomenut ćemo njihove primjere kako su se oni odnosili sa Kur'an i Kerimom. Zato vraćamo se i kažemo uz Allahovu pomoć. Prvi cilj poslanice koju je gospodar svjetova poslao ovom ljudskom rodu i počastio ga sa njom, da izvede ljude iz tame, širka i kufra u obožavanje gospodara svjetova. Kao što smo naveli ajed, Allah dželešanu kaže: "Kitabun anzalnahu ilejke li tuhriđan nase minad zulumati ila nur." Knjigu smo ti objavili da bi izveo ljude iz tama u svjetlo. Znači, osnovni cilj jeste, prvi cilj, da izvede ljude iz obožavanja bilo čega drugog u obožavanje gospodara svjetova. I tako u skladu s tim treba i shvatiti tu poslanicu, i treba to, i obaveza je ljudima koji to znaju da prenesu i da na to stavljaju težište, da izvuku ljude iz tog blata i gliba, jer kako Allah dželešanu kaže: "Inna Allahe la yagfiru an yushrake bihi." Allah neće oprostiti da mu se širk čini i širk pripisuje. "Wa yagfiru ma duna zalika liman yasha." A oprostit će što je ispod toga, što su manji grijesi od širka, kome hoće. Druga stvar koju je želio, ono što je došlo, jeste uspostava na osnovu toga pojedinca kao ispravne ćelije u društvu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao, kada mu je poslata poslanica, krenuo je sa pojedincima. U tome imamo i šaret u riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Bada al-islamu gariban." Počeo je islam sa tuđincima, kao čudan bio, bilo ih je malo. Prema tome, uspostava pojedinca, ispravnog čovjeka sa ispravnim srcem, sa ispravnim jezikom, sa ispravnim dijelovima tijela drugih koji su u pokornosti Allahu uzvišenom 24 sata. Nakon toga Allah uzvišeni uspostava porodice. Znači, nakon pojedinca dolazi na red porodica i uspostava porodice na stavovima Kur'ana i onoga što je došlo u njemu, i nakon toga dolazi uspostava društva.
Osim tih ciljeva, Kur'an i Kerim je imao i drugih ciljeva koji su došli, ali svi ti oni vode ka jednom, a to je čišćenju čovjeka, čišćenje čovjeka od svega što ga može uprljati njegovo srce, njegovu dušu, njegov rad, njegove dijelove tijela, da bi bio spreman da uđe u tu vječnu kuću koja mu je obećana onima koji se očiste. Kako to Allah dželešanu kaže: "Wa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan." On je taj koji je poslao među nepismene neuke poslanika. "Li'allimhum al-kitaba wal-hikmata wa yuzakkihim." Da bi ih podučio knjizi i mudrosti i da bi ih očistio. To jest očistio ih sve i da bi bio, da bi bili spremni da uđu u tu vječnu kuću. يا من سأل أنا عاشق لما أزل أنا عاشق يا من سأل أنا عاشق لما أزل أهوى حبيبا طاهرا في حبه قلب شغل أهوى حبيبا طاهرا Šta dobivamo mi ako se povežemo sa Allahovom knjigom, sa njegovom poslanicom? Prva stvar, prva fajda koju čovjek postiže kada se veže za Allahovu knjigu jeste spremanje za džennet i čuvanje od vatre, kao što smo to naveli. Druga stvar jeste ljepota života na ovom dunjaluku. Naime, onaj ko se okrene Kur'ana, on neće lijepo živjeti čak ni na ovom svijetu. Kako to Allah uzvišeni kaže: "Omen a'radan zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Ko se okrene od moje upute, to jest od moje objave, živjeće tegobnim, tjesnim i teškim životem. Prema tome, dobiva ljepotu makar imao i problema na ovome svijetu. Međutim, ljepota života ogleda se u širokogrudnosti, u veličini duše, u sreći koja se slijeva na srce i ostale stvari. Kao što kaže Ibnul Qayyim u jednoj svojoj knjizi opisujući svoga šeha Ibnul Qayyima, odnosno Ibnu Tejmiju, kaže: "Tako mi Allaha, nisam vidio čovjeka koji ima više problema i koji ima više prijetnji od svojih neprijatelja koji je imao u to vrijeme, ali isto tako nisam vidio čovjeka da ljepše živi i da ljepšim životom živi od njega, iako u teškoći i pored teškoća i problema koje je imao." Tako da čak kada bi mi imali problema i kada bi nam bilo teško, mi bismo otišli kod njega i to bi njegovom pričom nestajalo od nas. Prema tome, to je postizanje tog života. I svako ko se okrene, vjerujte braćo, primjera za toga ima jako puno, tako da ih je suvišno i nabrajati, da svako ko god se okrene od Allahove knjige, makar imao cijeli dunjaluk, da je propao. Sljedeća fajda koju imamo jeste čišćenje naših riječi i naših dijela od svega što ne valja, naših ahlaka i onoga što je ružno. Zaista je tužno i opet tužno vidjeti čovjeka osjedio ili vidjeti nenu osjedila, nije se osnovnim adabima i ahlakom u govoru i u radu i u ponašanju okitila od onoga što je došao Allah i njegov poslanik sa njim. Znači, to je tužno zaista da prođe čovjeku, a čovjek musliman, i svjedoči da nema drugog Boga sem Allaha i te stvari, i zaista kad čuješ njegov govor i njegovu priču, to zaista je tužno tako nešto vidjeti, da prođu tolike godine da se ništa od toga ne primjeni. Prema tome, čovjek koji se druži sa Kur'anom ima tu fajdu da će očistiti svoj jezik od onoga što ne valja. Kako to Allah dželešanu kaže: "La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su." Allah ne voli da se javno govori ili glasno govori o ružnim stvarima. U tome vidimo edeb
ili da Allah Đelešanu odgaja vjernike da svoje riječi odgoje i dovedu u red. Sljedeća fajda koju imamo, spoznaja halala i harama. Naime, čovjek koji se ne druži sa Kur'anom i sa znanjem kojim je Kur'an došao, uvijek je u opasnosti da padne u nešto što je Allah zabranio ili da ne uradi nešto što je Allah naredio ili njegov poslanik. Zato poslanik sa sallam kaže: Kur'an wal Kur'anu hujjatun laka aw alayka, Kur'an je dokaz za ili protiv tebe. Prema tome čovjek spoznaje halal i haram i Kur'an je došao i kao takav spušten i dokaz je za sve one koji se okrenu od njegovih naredbi i njegovih zabrana. Sljedeća fajda s onima koji imaju, koji se druže sa Kur'anom, jeste razmišljanje o njemu. Kako može biti razmišljanje o Kur'anu fajda? Razmišljati o Kur'anu, braćo moja, velika je čast. Navešćemo uz Allahovu pomoć riječi Ibn al-Kurtubija u njegovom tefsiru, gdje kaže Kurtubi: pošto je Allahova knjiga ta koja sadrži cijeli šerijat, sve znanosti šerijata, Ja sam htio i odlučio da cijeli svoj život posvetim Kur'anu i u njega uložim svoj napor i trud. To jest, uložim svoje razmišljanje, svoj rad, svoje izučavanje na tu temu. S druge strane, omogućavanje razmišljanja o Kur'anu je blagodat za nas, kako će nam to ponovo doći, inshallah, uz Allahovu pomoć u sljedećim fajdama. Sljedeća fajda koju čovjek dobiva družeći se sa Kur'anom, izučavajući Kur'an, spoznaja istine i shvatanje stvarnosti onakva kakva ona jest. Jer ko se druži s Kur'anom, ne mogu mu se sakriti neke smicalice munafika, ne mogu mu se sakriti neke smicalice nevjernika, koje su jasne za one koji se druže sa Allahovom knjigom i koje ih na taj način prepoznaju. Jer Allah uzvišeni nije ostavio, ko razmišlja o Kur'anu, nije ostavio ništa od toga što nevjernici mogu da urade ili munafici, a da vjernik to ne može prepoznat u sredstvima koje su koristili nevjernici i munafici u vremenu kada je Kur'an objavljivan. Sljedeća fajda koju čovjek dobiva jeste fadilet, vrijednost, za koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Khairukum, najbolji su od vas oni koji nauče Kur'an i poučavaju ga druge. Znači, drugima, druge uče Allahovoj knjizi. I taj koji se druži sa Kur'anom dobiva taj epitet da je najbolji od najboljih ljudi. Sljedeća fajda koju dobivamo jeste družba sa melecima. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El mahiru bil Kur'an ma safaratil kiramil barara." Onaj koji vješto uči Kur'an bit će sa melecima plemenitim, čestitim. Znači, Allah će takvom čovjeku dat da se druži i da uz njega budu meleci. A gdje su meleci, tu je hajr i beričeti svako dobro. Sljedeća fajda ko se druži sa Kur'anom, oni koji malo slabije uče Kur'an, dobit će dvije nagrade, kako je to obećano u hadisu, u istom nastavku hadisa, gdje kaže poslanik: "Walladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa yatata'ta'u fihi wa huwa 'alayhi shaq falahu ajran." A koji uči Kur'an, znači čovjek ili žena koja uči Kur'an s teškoćama i zamuckuje, ima poteškoća prilikom toga, dobit će dvije nagrade. Kaže Imam Kurtubi: dobit će dvije nagrade. Jedna nagrada zbog učenja samog, a druga nagrada zbog teškoće prilikom učenja. Ali stepeni onoga koji vješto uči Kur'an su iznad svega toga. Znači, neka ne gube nadu oni koji slabije poznaju arapski jezik i slabije poznaju propise tečvida, i neka samo nastave i neka ispravljaju greške, neće biti na gubitku, inša Allah. Sljedeća fajda koju dobiva čovjek koji se druži s Kur'anom, uputa. Allah uzvišeni, kada je iz dženneta izveo Adama,
i njegovu suprugu, obećao je i rekao: "Femeni teba hudaj, ko bude slijedio moju uputu, to jest ono što pošaljem po svojim poslanicima, fela yadillu wala yashqa, neće zalutati, to jest na dunjaluku neće biti od onih koji lutaju, nego znaju istinu, znaju put i krenut će tim putem, wala yashqa, i neće nesretan biti, neće biti od nesretnika koji će na sudnjem danu biti dovedeni u kuću propasti i u kuću belaja i problema." Kaže Abdullah ibn Mesud, kako to prenosi imam Taberi u svom tefsiru, Abdullah ibn Mesud kaže: Allah garantuje onome ko uči Kur'an i slijedi ono što ima, što je u njemu, da neće zalutati na dunjaluku i neće biti nesretan na ahiretu. Zatim je proučio ovaj ajet: "Femeni teba hudaje fela yadillu wala yashqa, ako bude slijedio moju uputu, neće zalutati i neće nesretan biti." Sljedeća fajda za onoga koji se druži s Kur'anom jeste lijek. Braćo i sestre, Kur'an je lijek i Kur'an je zamjena za sve ono što rade sihirbazi i oni koji znanja nemaju. Kako to Allah uzvišeni kaže: "وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ." Mi spuštamo od Kur'ana, kažu učenjaci ovo od Kur'ana, to je cijeli Kur'an, ono što je lijek i milost za vjernike. Ima rasprava među učenjacima da li se ovdje misli na lijek od svih bolesti ili samo određeni vrsta bolesti. Ono što većina mufesira zastupa i većina učenjaka, da je to lijek od svih bolesti. Kako prenosi imam Ibn Al-Qayyim u svojoj knjizi Al-Jawabul Kafi, da se jedne prilike našao u Mekki i nije našao ljekara, a bio bolestan. I kaže: učio sam sebi ruke i kaže: primijetio sam izuzetno i čudno djelovanje, tako da kasnije sam ostao da ništa nije ostalo od te bolesti koja je bila. Prema tome, to je lijek pogotovo od nekih vrsta bolesti, kao što je ujed, otrovnica i groznice i tako dalje. Kao što se to navodi u hadisu, da je jedan od ashaba, da je jedan od tabina, naime, u toku noći ujela ga nešto otrovno, neka otrovnica ili akrep ili zmija ili nešto, kao što je to bilo u pustinji jako često, i učio je rukju. Kasnije kad su ga pitali zašto, kaže da ime Imran ibn Husayn prenio od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nema ruke osim od uroka i ujeda otrovnice. Prema tome, Kur'an je lijek i zamjena za sve ono. I ovom prilikom koristim da kažem: onaj ko mijenja Kur'an kao lijek za nešto što nije lijek ili je mala fajda od toga, veća, puno veća šteta od nekakvih zapisa, idenja sihirbazima, vračarima, ogledanjima, taj je zamijenio ono što je puno bolje za nešto što malo ili nimalo ne vrijedi. Sljedeća fajda koju dobiva onaj koji se druži sa Kur'anom, braćo i sestre, učvršćenje kod nedaća i neprilika i teškoća. Zato kad su nevjernici rekli Allahovom poslaniku: "Zašto se Kur'an ne spusti odjednom sav?" Kako to Allah dželešanu prenosi njihove riječi: وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ لَا نُزِّلَ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدًا. Kažu oni koji ne vjeruju, zašto Kur'an se ne spusti odjednom? كَذَلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. To je zato, kaže Allah dželešanu, i to je tako Allah odredio iz svoje mudrosti, da bi učvrstio tvoje srce. وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا. Da bi učvrstio tvoje srce. Zato Kur'an je taj koji učvršćava srca onih koji su na Allahovom putu i koji se druži sa Kur'anom. Zato ću ovom prilikom reći: ubijeđen sam i siguran da svaki ona ili svaka ona koja je krenula Allahovim putem pa zatim posustala, sigurno ako pregleda svoj život, neka stane
i neka razmisli, ili onaj koji ih poznaje, neka stanu i neka razmisli, da se nisu dovoljno vezali za Kur'an. Nisu se dovoljno vezali za Kur'an, a Kur'an je taj koji je Allahovo uže putem kojih se izvlači, izvlači se iz belaja i problema koji se nalaze na ovom dunjaluku po pitanju vjere. Zato ko se veže za Kur'an uz Allahovu pomoć, to je uže koje neće popustiti. Ali ko se veže za nešto drugo, za neke organizacije ili za ovoga ili za nekog čovjeka ili za ovo ili za ono, sve to brzo popušta i brzo se ruši. Sljedeća fajda ko se druži sa Kur'anom jeste spas ili pojašnjavanje sumnji koje unose oni koji unose sumnje u vjeru. Znači, bilo kakva sumnja da se desi ili bilo kakva šubha da se unese od strane nevjernika ili od strane novotara, oni šta imaju lijek za to i imaju za to rješenje. Kako to Allah dželle šanu jasno kaže: "Wala ya'tunaka bimathal illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira." Neće ti doći ni sa kakvim primjerom tako da bi poništili tvoju vjeru i da bi unijeli nekakvu sumnju u nju, a da mi ti nećemo doći sa istinom i sa i najljepšim tumačenjem za to, pojašnjenjem u koje ne ostavlja riječi za onoga koji je donio tu šubhu. Zato kažu učenjaci, nikada ne dođu novotari u vjeru s nečim, a da to s čim su došli ne bude dokaz protiv njih. Prema tome, svaki put kada neko pokuša nešto od toga, ova Allahova vjera je teška i ova Allahova vjera je jaka i odbija od sebe te stvari, samo je pitanje koliko mi od te vjere poznajemo. Sljedeća fajda ko se druži sa Kur'anom jeste da će mu Kur'an biti šefađija na sudnjem danu. Kako to poslanik s.a.v. kaže: Iqra'ul Kur'ane, učite Kur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an mushaffa'an li ahli. Jer on će zaista doći na sudnjem danu kao šefađija i bit će mu prihvaćeno njegov šefat za one koji su se sa njim družili. Sljedeća fajda koju čovjek dobiva sa Kur'anom i druženjem sa njim, smirenost i blagost koja se spušta na srce i na ono što je oko njega. Kako kaže Imam Buhari u svom sahihu: Babun nuzulu sakine wal malaike inda qira'ati al-Qur'an. Poglavlje spuštanje smirenosti i meleka kada se uči Kur'an. A kako kažu učenjaci: Fiqhul Buhari fi abwabihi au fi tarajimihi. Ono što Buharija želio reći sa hadisom je u njegovim poglavljima. Zatim je naveo hadis od Usajda ibn Hudajra gdje kaže da je jedne noći učio Kur'an u svom palminjaku u noćnom namazu učeći suru Bekare, a pored njega je bilo njegovo dijete i konj privezan, i odjednom dok je on učio suru Bekare konj je počeo da se trza i on bi prekini, konj bi se smiri, ponovo kad bi uči Kur'an konj bi ponovo pođe da se trza, on prestane, i tako nekoliko puta je uradio. I onda kad je završio suru, prekinuo namaz, pobojio se za dijete da ne bi ga konj zgazio, pomakio je dijete i pogledao ka nebu i ugledao je oblak na kojem idu kao svjetiljke. Kada je ujutro osvanilo, otišao je do Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga obavijesti o tome što je vidio, pa mu je rekao poslanik: uči, to jest zašto nisi nastavio da učiš Kur'an? Kaže Allahov poslaniče: pobojio sam se za svoje dijete. Kaže: zaista su to bili meleci koji su se spustili zbog tvog učenja Kur'ana. Sljedeća fajda koju dobiva onaj koji se druži sa Kur'anom Kerimom jeste da raspoznaje svoje neprijatelje od prijatelja. Zaista Kur'an nije ostavio nevjernicima ni munaficima ni jedno svojstvo, a da ga nije pojasnio. Sljedeća stvar jeste sevap ili nagrada koju dobiva. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: za svaki harf bit će jedno dobro, a svako dobro je po 10 puta. Ne kažem da je
alif lam mim harf, nego alif slovo, lam slovo, mim slovo. Sljedeća stvar jeste beričet koji musliman dobiva učenjem Kur'ana i družeći se sa njim, kako to Allah dželešanu kaže: kitabun enzelnahu mubarak, knjigu koju smo mi spustili, koja je mubareć knjiga. Međutim, da bi ova Allahova knjiga bila mubareć, treba da se otvara, čita i pokuša se razumjeti. Kako ćemo to pojasniti uz Allahovu pomoć u sljedećoj tački, a to je pojašnjenje kako da se vratimo mi Allahovoj knjizi, na koji način. يا من يعفو اغفر ذنبي واجب قلبي حين يلبي يا من يعفو اغفر ذنبي واجب قلبي حين يلبي يا من يعفو اغفر ذنبي واجب قلبي حين يلبي. Izgleda povratak Kur'anu. Braćo i sestre, prvo što treba i kako treba da izgleda naš povratak jeste osjećaj da ta knjiga koju mi imamo u rukama je poslanica gospodara svjetova. Knjiga koju mi čitamo je poslanica gospodara svjetova koju je poslao preko najodabranijeg meleka najodabranijem čovjeku. I sam taj osjećaj budi u čovjeku jedan osjećaj koji ne može da ga zamijeni ništa drugo i koji budi važnost te knjige u životu muslimana. Prema tome osjećaj da je ta knjiga gospodara svjetova. Sljedeća stvar kako treba da izgleda povratak Kur'anu jeste osjećaj da sve što se spominje u Kur'anu od naredbi, zabrana, pouka, poruka odnosi se lično tebi i nikome drugome. Svaka naredba, svaka zabrana, svaka pouka, svaka priča, svako ukazivanje, znaj da se tebi obraća i da od tebe traži, kako kaže Abdullah ibn Mesud i Abdullah ibn Abbas i drugi ashabi, kada čujete u Kur'anu ja ejuhalladina amenu, o vi koji vjerujete, dobro slušajte, ili je naredba ili je neki hajr pa vam ga vaš gospodar naređuje, ili je neko zlo pa vam ga vaš gospodar zabranjuje. Prema tome taj osjećaj treba da bude kod čovjeka, a ne da je to neka knjiga koja ne tiče se njega, ili da je to neka knjiga koja je samo zbog beričeta. Ono ima beričeta i učiti ga treba, i mi ćemo spomenuti da je to jedan vid povratka, ali taj povratak, pravi vid tog povratka jeste taj osjećaj da te naredbe i to što ti čitaš odnosi se na tebe i bit će dokaz za ili protiv tebe, kako to poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: wal qur'anu hujjatan laka aw alejka, a Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Sljedeća stvar kako treba da izgleda povratak Allahovoj knjizi jeste čitanjem, razmišljanjem, podučavanjem i radom po tome. Znači, čitanje treba što više oživljavati, mešćide, mektebe, sa izučavanjem Kur'ana, kuranskog pisma, da bi ljudi mogli da čitaju Allahovu knjigu. Zatim da se olakša značenje toga. Nažalost, ljudi ne shvataju, ili bar primjetno je da mnogi od ljudi ne shvataju šta znači saznavati nešto o Allahovoj knjizi. Da je to cilj u suštini. Djala Đelešanu kaže da je knjigu lijedebaru ajati, da je tu knjigu spustio da bi oni razmislili o njenim porukama. Zatim da je podučavaju i da rade po tome. To je povratak Kur'ana onakav kakav jest, ali mora biti ti stepeni. Prvo naučiti čitati,
zatim razmišljati, razumjeti šta se želi reći, razmišljati. Međutim, još jedna stvar je vrlo bitna. To razumijevanje Allahove knjige mora biti u svjetlu onoga kako su to razumjeli ashabi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prve generacije. U suprotnom, nema hajra od tog svatanja. Jedino je to ispravno svatanje, jer kako smo navali predaj od Abdullah ibn Mesuda, men kane mustennen fal jestennu bi men kad mat. Ko hoće da se ugleda na nekoga, i neka se ugleda na one koji su već umrli. To jest ashabi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sljedeća stvar, povratak Kur'anu izgledao bi pozivanjem ka njemu. Jedne prilike, sjećam se, u Pakistanu, čini mi se, ili jednom od velikih gradova, bila je velika konferencija o vjeri i vjerama i tim stvarima. Jedan od prisutnih je predstavio Islam i Kur'an i ono što on donosi sa sobom za ljudski rod. Jedna od prisutnih, koja je bila prisutna i učesnica tog skupa, koja nije bila muslimanka, ustala je nakon tog skupa i rekla: vi muslimani ste najveći zločinci danas. Zašto? Jer ste uskratili svijet da ljudi, uskratili ste svijet od toga što je donijela ta poslanica. Naša, ona je to rekla tako, ima ljudi koji pozivaju, ali kažem u suštini, pozivanje druge ka tom Kur'anu, nakon što ga mi shvatimo, proučimo, radimo po njemu i onda pozvati druge. Sljedeća stvar koja nam se postavlja, sve ovo, ključ za sve ovo što smo spomenuli, ovaj poratak, jeste arapski jezik, braćo i sestre. Arapski jezik je stvar čija se važnost, čija se bitnost u životu muslimana mora vratiti. I oni koji znaju i poznaju tu stvar, obavezni su to da šire svijest o tome, jer to je neophodan ključ. Prvi muslimani, kada su ulazili i osvajali gradove, nisu ljudima prevodili knjige, nisu ljudima prevodili Kur'an, nego su ljude učili arapskom jeziku. I to je osnova. I Allahova vjera ne može se danas, i niti se ikad mogla na pravi način spoznat, osim na tom jeziku. I to je osnova. I to treba buditi svijest u ljudima o važnosti toga. Jer prije su muslimani znali arapski jezik. Bilo je najobičnija stvar da ljudi znaju arapski jezik. Međutim, ovo što se desilo sa umetom, odvojili su ga i od arapskog jezika, da Allah dželešanu pomogne i povrati taj jezik u muslimanske redove. Sljedeća stvar koja je bitna kod povratka Kur'ana jeste postepenost u tom povratku. Neodjednom, polako. Ako navikni se prvo na učenje Kur'ana, navikni se, odredi sebi jedan dio, nakon te odredbe, kad odredi sebi jedan dio, vraćaj se malo pomalo, kad prođeš, osjetiš da si to uzeo i da si to prihvatio, da to ne prestaje teškoća, doći će malo pomalo uz Allahovu pomoć, da ćeš ti osjećaš da hoćeš još. I nakon toga uz Allahovu pomoć ići ćeš dalje i dalje, ali ako uzmeš sve odjednom, bojat se da to ne mogneš podnijeti i nakon toga da to ostaviš. A kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khairul amali adwamuha wa inqal." Najbolja djela su stalna, konstantna, znači makar bila i mala. Sljedeća stvar koja pomaže prilikom povratka Kur'ana jeste osjećaj blagodati Allahove što nas je podučio i omogućio nam da proučavamo Kur'an. Ovdje ima jedan lijep citat od imama Kurtubija, koji ćemo nažalost morati izostaviti zbog vremena koje nas pretiče. Sljedeća stvar prilikom povratka Kur'ana jeste da čovjek sebi odredi vremena. Poslanik se selam kaže u hadisu kojim bilježi ima Muslim: pomozite se početkom dana, krajem dana i dijelom noći. Znači, čovjek sebi da odredi vrijeme, u to vrijeme čita Kur'an. Lakše je nego da ga čita s ove i s one strane. Znači, odredi sebi dio, odredi sebi vrijeme, nakon toga navika će dolaziti i postaće to njegov stalni dio, i kada se zagubi, kada zagubi to ili ne uradi, osjećat će da je izgubio nešto zaista vrijedno i nešto veliko. I naravno, ne smijemo zaboraviti dovu. Dova je ta koja pomaže, i neka ne posustane onaj koji krene tim putem uz Allahovu pomoć, neće se pokajati, inša Allah. وآخر مهمل والنار يصلى.
I ostala nam je još posljednja tačka koju smo rekli večeras spomenuti, primjer naših selefa u onome, u odnosu sa Kur'anom. Najbolji primjer, kako Allah dželešanuhu kaže, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, vi ste imali u poslaniku najljepši primjer. Bilježi nam Imam Muslim hadis, a Šejh Al-Albani sa dodacima svim stavio ga je u vjerodostojnom, u prvom džuzu vjerodostojne zbirke hadisa, gdje kaže Bilal radijallahu anhu da je došao kod poslanika selem da ga probudi na sabah. Pa je vidio poslanika selem da plače toliko da je smočio odjeću. Pa ga je pitao Allahu poslaniče, obavijesti me zašto plačeš. Kaže, o Bilale, spušteni su me noćas ajeti, teško onome koji prouči, a ne razmisli o njima. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje i smjeni dana i noći ima ajeta za one koji pouku primaju. Sljedeći primjer imamo primjer Omera radijallahu anhu, koji je sa jednim ajetom razmišljajući o njemu proveo cijelu noć ponavljajući ga. Želio je da provede noć u ibadetu i počeo je sa džuzom amme, želeći da ga završi, ali počeo je sa riječima amme je tesa elun. O čemu oni jedni drugi zapitkuju? Ani nebe il azim, o veličanstvenoj vijesti. To jest o vijesti da ima džennet, da ima džehennem, da ima sudnji dan, da ima kaburska patnja i kabursko iskušenje. O čemu oni zapitkuju? O tim stvarima, sumnjajući da ima Omer radijallahu anhu. A razmišljajući o tim stvarima, kaže da je proveo cijelu noć ponavljajući samo taj ajet. Omer radijallahu anhu znao se razboljet zbog samo jednog ajeta, kad je naišao i čuo وَقِفُوهُمْ إِنَّهُ مَسْئُولُونَ, da Allah dželešanu kada je rekao i govorio za nevjernike na sudnjem danu, zaustavite ih, oni će biti pitani. Omer je stao mjesec dana, se razbolio tako da su ga obilazili. Veliki od jedan od velikana sahaba kada je čuo Allahov ajet gdje Allah dželešanu kaže men dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasana, ko je taj koji će Allahu dat dug ili kredit, kaže Allahu poslaniče, Allah traži od nas kredit da udjeljujemo, a on gospodar svjetova. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da, želeći da vam poveća deređe i da vam oprosti grijehe. Kaže Allahu poslaniče, uzimam te za svjedoka da sam svoju baštu, svoj palminjak koji sadrži 600 palmi, dajem to Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ne zaboravite da u to vrijeme Alija radijallahu anhu kaže da je po cijeli dan radio za šačicu temri, za šaku datula, odnosno hurmi. On daje zbog jednog jedinog ajeta 600 palmi. Kaže se za Sejida Kutuba, Allah mu se smilovo, da dok je bio u zatvoru jedne prilike, uveli su kod njega pse koji su bili dugo izgladnjeli s namjerom da urade s njega ono što je poznato. I kažu, jedan od tih koji je bio, kasnije se, kako kažu, pokajao nakon toga, uveli su i zatvorili vrata, Sejid Kutub nije prestao učiti Kur'an. I kaže taj koji je bio prisutan da psi koji su bili jednostavno samo sjeli, ništa mu nije bilo, a Sejid Kutub, Allah da mu se smiluje, nije prestao učiti Kur'an. Ebu Hureyre radijallahu anhu imao je jednog slugu, Ebu Hureyre radijallahu anhu imao je slugu i kažu učenjaci, kako navodi Imam Dehebi u svojoj knjizi Sirul Alamin Nubala, da su podijelili noć u 3/3. Jednu trećinu bi staje on, drugu trećinu njegova žena, a treću njegov rob. Tako da kuća Ebu Hureyre cijelu noć nije prestalo u njoj da se uči Kur'an. Primjera jako ima puno, zato ćemo ovo inšala zapečatiti, ovo predavanje sa predajom Alije radijallahu anhu koju bilježi Imam Tirmizi, gdje kaže Alija radijallahu anhu, kitabullahi fihi nebe uman ma qablakum, u Allahovoj knjizi imaju vijesti onoga što je bilo prije vas, wa khabaru ma ba'dakum, i obavijest ono što će biti posle vas, wa hukmu ma bejnekum, i propisi za ono što je među vama, wa huval faslu lejse bil hazl, a on je istina, nije nikakva šala, men tarakehu min džabbarin qasamehullah, koga ostavi
iz oholosti, Allah će ga uništit. وَمَنْ اِبْتَغَ الْهُدَى فِي غَيْرِهِ أَضَلَّهُ اللَّهُ. Ako traži uputu u nekom drugom, Allah će ga u zabludu odvesti. وَهُوَ حَبْلُ اللَّهِ الْمَتِينَ. On je Allahovo čvrsto uže. وَهُوَ الذِّكْرُ الْحَكِيمُ. On je mudra opomena. وَهُوَ الصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمُ. I on je pravi put. وَهُوَ الَّذِي لَا تَزِيغُ بِهِ الْأَهْوَاءُ. On je taj koji čuva naravi ljudi, odnosno njihove prohtjeve da ne zalutaju. وَلَا تَحْلُقُ وَلَا تَحْتَلِفُ بِهِ الْآرَى. I mišljenja se po njemu ne razilaze. وَلَا تَلْتَبِسُ بِهِ الْأَلْسُنُ. I jezici nikada ne mogu da prestanu sa njim. وَلَا يَحْلُقُ عَنْ كَثْرَةِ الرَّدِ. I nikada nije nikad ne postaje nezanimljiv. وَلَا تَنْقَدِ عَجَائِبُهُ. I nikada ne prestaju njegovi znakovi i njegove stvari koje se otkrivaju. وَلَا يَشْبَعُ مِنْهُ الْعُلَمَاءُ. Niti ga se mogu zastiti učeni. مَنْ قَالَ بِهِ صَدَقَ. Ko kaže Kur'anom, to jest ko govori Kur'anom i prenosi što je Kur'an rekao, istinu govori. وَمَنْ حَكَمَ بِهِ عَدَلَ. I ko sudi po njemu, pravedan je. وَمَنْ عَمِلَ بِهِ أُجِرَ. Ko radi po njemu, nagrađen će biti. وَمَنْ دَعَا إِلَيْهِ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ako poziva ka njemu, bit će upućen na pravi put. لا تعجبوا مما ترون فكل عالمنا عجم لا تعجبوا فلربما ضحك الزمان مع الغضب ولربما رقص الضياء على بحار من لهب. To je ono što smo željeli večeras i što nam je Allah Dželešanu otvorio od ovoga. Kažem, ovako jedan rob da govori o Allahovom govoru je teško, da Allah Dželešanu nas pomogne i Allah uzvišeni najbolje zna nakon svega. Allahu Teala alim, sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna, i neka je salam, salavat i spas na Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu kaže o inneke le ala hulukin azim, kaže za poslanika sallallahu alaihi wa sallam da je najljepšeg morala i da je najljepšeg ahlaka i najljepše čudi. U jednoj od vjerodostojnih predaja Aisha radijallahu anha, majka pravovjernih, kaže da je poslaniku život bio Kur'an. Dragi i poštovani slušalci, ovo je samo bio dio onoga što se može u pravcu i u domenu ove teme da kaže. Naravno, Kur'an je Allahov govor, govor za sva vremena do sudnjeg dana i nema nikakve promjene. On je svojevrstan, on je jedan od, odnosno osnovni stup šerijata, odnosno zakona i ustava koji nema izmjena i dopuna amandmana na isti do sudnjeg dana. Imali smo večeras jaciju namaz, imali smo pomjeranje početka naše večerašnje emisije i nismo u mogućnosti večeras, iako je ovo otvorena emisija i kontakt program, nemamo mogućnost da primimo eventualna vaša pitanja i da damo odgovore. Inšallah ta'ala bit će drugom prilikom. Nadam se da ste imali večeras sabura i strpljenja, kako oni koji su nas slušali putem frekvencije 103.2 FM stereo, tako i oni koji su nas slušali putem interneta www.naba.ba i oni isto tako putem interneta i Pal Tolka Grupa Europa by Language Tauhid, Radio Kur'ana i Sunnet. Da vas Allah Dželšanu nagradi najboljom nagradom. Dragi poštovani slušalci, vrijeme predviđeno za našu večerašnju emisiju je isteklo. Ostaje još da se posalamimo, ali da zakažemo i novi susret za 7 dana u ovom istom terminu, inšallah i teala, i da vam predložimo i preporučimo reemitovanje ove emisije još u srijedu u terminu od 18.00, odnosno 6 sahata posle podne po srednjoevropskom računanju vremena. Bila je to 106. emisija organizacije Furkan u ciklusu Innahul Haq, to je istina. Večerašnja naša tema je bila Kur'an i mi. Vaš i naš večerašnji predavač je bio profesor Vedin Husein Bašić. Pauzama ste imali fine ilahije, inšallah je ta'ala, nadamo se da nema nikakvih šubhi u njima i da nema nikakvih harama. Zato se pobrinuo tonsko-tehnički realizator Ernest Rahak.
urednik i voditelj večerašnje emisije bio Adnan Musli. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.